Vunjak Luka, treći kvalifikacijni voz za Serbian Pro Dan 2015. Samo dole puci me. Skroz, ispravi ga ravno. Ispravi ga je, ovam. Ravno ga stavi. Dobar. Čekaj, lopta. 10. Namest lopta strunjač. Samo drž luku. Sprema? Svi ćete držati. Da. 3, 2, 1, može. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Jedan, podidi stopala gore. 2, 3, 4, 5, 6, dobar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, odlično. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Ajmo još jedan jači. 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Dobar, bravo. Odlično, idem. Samo jako loptu, ajmo. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, jače, 6, 7, Tako, jače. 8, 9, 12 već. 2 minuta i 20 sekundi, idem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pušta stopala dole, 8, 9, 10, 5 dole, 11, 12, dobar. Idem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ruke pored tela kad odmaraš. Nemoj tu. Idem. 7, 8, 9, Pored. 10, aj 2, 11, još 1, kuraj, dobar, 12. Sad lepo loptu, ako treba podijeli, nemoj da mašiš da se zgubiš na. Jače. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čet- 6. 7, 8, 9, 9,
9. Ajmo jače, baci tu loptu, jebem u lepim. Ništa, jako. Ništa. 10. 11, još jedan, jako. 11, još jedan. Jako, ajmo. 12, dobro, ajmo, cep. Imaš još 3 minuta za 10 minuta. Ajmo, Luka, 15. 15 krećiš, 1, 2, 3, 4, dodiri stopala, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 25, 11, 12, 13, 14, dobar. Idem, diži ruke. 1. Ajmo, 2. 3. 4. 5. Odlično, ali. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13, još 2. 14, još 1, odlično, ali. 15, dobar. Ajmo, lopta. Još 2 minuta. Aj loptu podijeli 3 puta po 5, ali lepo, nemoj da mašiš. 1, 2, 3, 4, 4, Ajmo, jako. 5, dobar. Ajmo, Luka! Imaš još minut i pol traži. 6, 7, 7, 8, Da, 9, tako je bre. 10, bravo. da. Baci je lepo. Još 5 minuta. Ajmo, Luka. 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ajmo, 18. Ajmo, Luka. Imaš još 45 sekundi. Peglaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ajmo, Luka. 14, 15, 16, 17, 18, dobar, ajmo skok. Ajmo, 10 sekundi. 10, ajmo. 1, 2, 5, 3, 3, 4, 2, 5, 1. dobar, 5.